Danas je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Moramo jednostavno shvatiti da osobe sa hendikepom žive pored nas. I da sad oni ništa ne traže više od ostalih. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležen u Narodnoj skupštini predstavljanjem izložbe Osobe sa invaliditetom koje su menjale svet. U proteklih godinu dana zabeleženo je 76 slučajeva trgovine ljudima, od čega se u čak 40% slučajeva radilo o maloletnim osobama. Podaci su ASTRE. Opštinsko udruženje boraca Narodno-oslobodilačkog rata i opština Prijepolje 4. decembar, dan Prijepoljske bitke, obeležit će komemorativnim skupom na spomen kompleksu u Šarampovu. U četvrtak promenljivo, uz sunčane intervale i maksimalnu dnevnu temperaturu oko 8 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Aleksandar Minić. Nezaposlenost, brojne fizičke i socijalne barijere, predrasude u stavovima prema invalidnosti samo su neki od problema sa kojima osobe sa invaliditetom dočekuju svoj dan. Zabrinjava podatak da čak 70% osoba sa invaliditetom od oko 800.000 koliko ih ima u Srbiji živi na ivici siromaštva. Ali još više brine činjenica da je samo 13% njih zaposleno. Branko Tomašević boluje od cerebralne paralize od rođenja. Za njega najveći problem predstavlja nezaposlenost, jer već 4 godine od kada je završio ekonomski fakultet nema stalan posao. To je jedan od jako velikih problema. Prvo, nedostaju vam finansijska sredstva. To odmah utiče na vaš nivo samostalnosti i uopšte svima danas treba novac za funkcionisanje. To je, mislim, nepotrebno mnogo objašnjavati. Osobe sa invaliditetom po zakonu trebale da imaju prednost pri zapošljavanju, međutim, nažalost, ima negativnih primjera da negde poslodavci, ne kažem iz zle namere, više iz neznanja, više vole da plate te neke penale, da tako kažemo, nego da zaposle osobe sa hendikepom. Naravno, ima i svetlih primjera, ali kad uzmemo celu sliku, može to mnogo bolje i mora mnogo bolje nego što je ovde kod nas. U mere aktivne politike zapošljavanja koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje u Prijepolju, od početka godine uz finansijsku podršku uključeno je 30 osoba sa invaliditetom, za što je izdvojeno oko 6,7 miliona dinara. Tu su i programi nefinansijske podrške. Kroz te programe razne vrste edukacija, informisanja, motivacije osoba sa invaliditetom uključili 102 osobe sa invaliditetom i također napominjem da do kraja godine su otvorena još 2 posebna javna konkursa koja su namenjena osobama sa invaliditetom. To su javni konkurs za podršku zapošljavanju osoba sa invaliditetom pod posebnim uslovima i javni konkurs za subvenciju zarade za osobe sa invaliditetom koje nemaju radnog iskustva. Pozivam sve poslodavce koji imaju potrebu za zapošljavanjem osoba sa invaliditetom da iskoriste ova 2 javna poziva koja su otvorena i konkurišu i zaposle osobe sa invaliditetom. Osobe sa invaliditetom svakodnevno se susreću i sa brojnim drugim problemima i izazovima. Tu su pre svega fizičke barijere, ali i mnoge druge prepreke. Mnoge ustanove, da ne kažem skoro sve, ali ogroman broj, su nepristupačne za ljude sa hendikepom. Evo recimo, razmislite malo u koju ustanovu možete sami ući sa kolicima. Znači, ako neko treba da vam pomogne da biste ušli, ta ustanova samim tim nije pristupačna. Dosta prava, recimo, koje osobe sa hendikepom imaju, same osobe ne znaju za to. I meni se to dosta puta dešava. Bukvalno treba neko da ti kaže iz većeg mesta koje je više upoznat. To je loše jednostavno.
Branko smatra da svest javnosti igra ključnu ulogu, jer su predrasude u stavovima prema invalidnosti veoma česte. Moramo jednostavno shvatiti da osobe sa hendikepom žive pored nas i da sad oni ništa ne traže više od ostalih. Oni jednostavno traže da im se pomogne u onom delu gde oni nisu jednostavno u mogućnosti da isprate ostale. Oni jednostavno to negde traže da bi bili jednaki sa ostalim ili približno jednaki. Uloga medija je velika, ali nije dovoljno da se samo jednom godišnje setimo osoba sa invaliditetom. Moramo negde biti možda čak i dosadni da znaju ljudi da mi postojimo, da znaju da imamo ozbiljne probleme u mestu u kom smo odrasli, u kom živimo. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, 3. decembar, obeležava se od 1992. godine, kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju kojom se sve zemlje pozivaju na obeležavanje tog dana sa ciljem da se unapredi i omogući osobama sa invaliditetom jednako uživanje ljudskih prava i ravnopravno učešće u društvu. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležen je 2. decembra u Narodnoj skupštini Republike Srbije, gde je predstavljena izložba Osobe sa invaliditetom koje su menjale svet. Ove godine ovaj dan obeležava se pod sloganom Ujedinjenih nacija Pristupačna budućnost. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležen je u organizaciji Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Sektora za zaštitu osoba sa invaliditetom. Osobe sa invaliditetom se suočavaju sa brojnim preprekama, sa predrasudama, diskriminacijom, lošim socioekonomskim položajem inače i sve to ih svrstava u red najosetljivijih. Međutim, napori države u saradnji sa civilnim društvom i nacionalnom organizacijom osoba sa invaliditetom vode korak po korak postepeno iz godine u godinu ka poboljšanju našeg položaja. Doneli smo mnoge propise koji su usklađeni sa Konvencijom Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom. Trenutno radimo na donošenju nove strategije za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom i to je ono što je obeležilo praktično ovu godinu, ali tu ne možemo stati. I dalje, zajedno sa državom i u partnerstvu sa sektorom, pre svega za zaštitu osoba sa invaliditetom, moramo raditi na rešavanju svih otvorenih pitanja iz oblasti obrazovanja, zapošljavanja, smanjenja siromaštva osoba sa invaliditetom i njihovih porodica, zatim nastavka procesa deinstitucionalizacije, smanjenja diskriminacije. Mi svakako želimo i od prvog dana, od tog 1. jula 2017. godine pa do danas, ne želimo samo da obeležavamo i da se sporadično sećamo osoba sa invaliditetom, već želimo nešto suštinski da promenimo. Radimo dosta, radimo zajedno sa 34 saveza, sa 543 udruženja, želimo zajednički sa zajedničkim idejama da idemo napred i zajednički da unapređujemo položaj osoba sa invaliditetom. Ono što je možda najveći problem danas u našem društvu jeste zaposlenost, radimo aktivno na tome zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Iz godine u godinu odvajamo sve više sredstava, ali želimo da ne samo radimo na njihovoj prekvalifikaciji, na dokvalifikaciji, već suštinski da njihov broj na Nacionalnoj službi se smanjuje. Dobili smo 37 preporuka i zajedno sa Nacionalnom organizacijom osoba sa invaliditetom prošle godine smo uradili prvi dvogodišnji izveštaj i sumirali šta je to što smo uradili svi zajedno u te dve godine, a ove godine smo predstavili dva opšta komentara koja prate Konvenciju o pravima osoba sa invaliditetom, jedan koji se tiče participacije Saveza organizacija osoba sa invaliditetom u svim odlukama i politikama koje se donose i drugi koji se tiče nediskriminacije. Naša saradnja sa Nacionalnom organizacijom osoba sa invaliditetom kao krovnom organizacijom je izuzetno značajna zato što mislim da se upravo iz ove organizacije čuje najbolje glas osoba sa invaliditetom i ono što su njihove realne potrebe.
Za 10 mjeseci ove godine prema evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje zaposleno je ukupno 5.769 osoba sa invaliditetom, a za ovu namjenu ministarstvo je opredelilo financijska sredstva iz budžeta u iznosu od 550 miliona dinara. Đorđević je rekao da je u partnerstvu sa timom za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva vlade i programom Ujedinjenih nacija za ljudska prava pripremljen predlog Nacionalne strategije unapređenja položaja osoba sa invaliditetom u Republici Srbiji za period od 2020. do 2024. godine, te da će u periodu od 9. do 30. decembra 2019. godine biti predstavljen na javnoj raspravi u 5 gradova Srbije. Uličnom akcijom, deljenjem letaka i razgovorom sa našim sugrađanima i sugrađankama o savremenim vidovima ropstva, članice i aktivisti Foruma žena Prijepolja obeležili su 2. decembar, Međunarodni dan ukidanja ropstva. Iako je ropstvo zvanično ukinuto obavezujućom konvencijom Ujedinjenih nacija iz 1956. godine, savremeni vidovi ropstva su sve prisutni u celom svetu. Dečiji rad, trgovina ljudima, prinudni rad u kući, poljoprivrednim gazdinstvima i fabrikama, prinudno prosjačenje, prinudni brakovi i dužničko ropstvo samo su neki od oblika ropstva. U proteklih godinu dana zabeleženo je 76 slučajeva trgovine ljudima, od čega se u čak 40% slučajeva radilo o maloletnim osobama, devojčicama, a najzastupljeniji vidovi eksploatacije su seksualna i radna eksploatacija, podaci su nevladine organizacije Astra. Odlukom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija iz 1948. godine, 2. decembar je proglašen za Međunarodni dan ukidanja ropstva. Prema podacima Svetske organizacije za ljudska prava Anti-Slavery International, u nekom obliku ropstva je više od 40 miliona ljudi širom sveta, od toga 10 miliona dece. Savjetovalište za žene obolele od raka dojke, Jefimija, uz podršku kompanije Avon, u sredu u 17 časova u Domu kulture, u prostorijama Kancelarije za mlade opštine Prijepolje, organizuje radionicu. Tu smo za vas, dođite i pitajte nas. Pored žena koje su se suočile sa dijagnozom raka dojke, radionici mogu prisustvovati svi oni koji žele da čuju više o izazovima koje lečenje od ovog karcinoma nosi. Biće reči o važnosti stručne, psihološke i iskustvene podrške. Razmenjivaće se korisni savjeti i govoriti o samopomoći. U sredu, 4. decembra, navršava se 76 godina od Prijepoljske bitke, kada je u jednom danu, u sukobu sa fašističkim okupatorom, poginulo više od 500 boraca Narodno-oslobodilačke vojske. Opštinsko udruženje boraca Narodno-oslobodilačkog rata i opština Prijepolje ovaj značajan datum obeležit će komemorativnim skupom na spomen kompleksu Prijepoljska bitka. Prijepoljska bitka u istoriji se smatra jednom od najtežih bitaka Narodno-oslobodilačkog rata u kojoj je u jednom danu poginulo više od 500 boraca 1. Šumadijske brigade, 2. i 3. Proleterske, 2. Dalmatinske brigade, 4. i 10. Krajiške brigade, Mileševskog, Prijepoljskog i Pljevaljskog odreda. Početak komemoracije na spomen kompleksu zakazan je za 12 sati. Učinit će nam zadovoljstvo hor osnovne škole Vladimir Perić Valter i njihov dirigent, profesor Edmira Hadžegić. Oni su pripremili ove partizanske pesme, počev od himne do ovih partizanskih pesama, da to ne puštamo sa razglasa. To je novina u odnosu na ove prethodne godine. Novina je možda još jedna stvar koja će biti, da će to biti onaj propratni tekst između govora zvaničnika, će biti iz knjige Borka Gvozdenovića, Prijepoljska knjiga besmrtnika, epopeja na Limu 1943. godine, svedočenje učesnika bitke. Ovoga puta smo se odlučili za svedočenje Olivere Lele Sučić, koja je 15-16 godišnja devojka učestvovala tu, nije ona bila najmlađi od partizana tu koji su učestvali u bitci, ali je bila jedna, kažu, među najhrabrijima i među najmlađim. Prisustvo na komemoraciji najavilo je oko 150 gostiju sa strane. Mislim da će biti zanimljivo, jer će doći sigurno, kao i prošle godine, blizu 30 delegacija koje će položiti cveće i vence. Biće tu sigurno jedno 10 delegacija iz Crne Gore, gradova,
naših pobratima i ostalih koji će doći sa svojim delegacijama. Iz Beograda dolazi jedno 45 do 50 njih, što gradski odbor, što ostali ovi njihovi opštinski odbori. Iz Čačka, a Čačanski bataljon je izuzetno mnogo strada ovde, dolazi 30 njih koji će posjetiti i muzej i biti tamo na obeležavanju ove komemoracije Prijepoljske bitke. Organizatori komemoracije planirali su još jedan događaj tog dana. U Domu kulture sa početkom u 13:30 bit će otvorena izložba o NATO agresiji 1999. godine pod nazivom Da se ne zaboravi, autora Milena Čuljića. Ona je na stvarno slikovit način kroz 7 celina, počeo od same agresije, preko odbrane, pružanja otpora toj agresiji, preko žrtava, preko posljedica toga i još drugih celina prikazuje. I ona je, ta izložba je do sada obišla preko 30 gradova u Srbiji, prikazano je i u Crnoj Gori, u Murinu 2 puta. Izložba će u Domu kulture boraviti 10 dana. Iz javno-komunalnog preduzeća Lim obaveštavaju korisnike gradskog vodovoda u naselju Purića Potok, i to na deonici od zgrade saobraćajne policije do kraja naselja, da će ostati bez vode u sredu, 4. decembra, u periodu od 10 do 15 časova, zbog radova na vodovodnoj mreži. Podsećaju korisnike da 2 sata nakon dobijanja vodu ne koriste za piće. Od 21. novembra do 4. decembra u S-Commerce marketima masline crne 1 kg 469, Dermomed krem sapun više vrsta 1 litar 169, Persil deterđen za veš više vrsta 8 kg 1199. U četvrtak promenljivo vreme uz sunčane intervale. Nakon slabog jutarnjeg mraza, maksimalna dnevna temperatura oko 8 stepeni. U petak promenljivo oblačno, dok za prvi dan vikenda meteorolozi najavljuju i nekoliko pljuskova. Maksimalne dnevne temperature narednih dana do 10 stepeni. Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili dan za nama. Danas je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Moramo jednostavno shvatiti da osobe sa hendikepom žive pored nas i da sad oni ništa ne traže više od ostalih. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležen u Narodnoj skupštini predstavljanjem izložbe Osobe sa invaliditetom koje su menjale svet. U proteklih godinu dana zabeleženo je 76 slučajeva trgovine ljudima, od čega se u čak 40% slučajeva radilo o maloletnim osobama. Podaci su Astre. Opštinsko udruženje boraca Narodno-oslobodilačkog rata i opština Prijepolje 4. decembar, dan Prijepoljske bitke, obeležit će komemorativnim skupom na spomen kompleksu u Šarampolu. U četvrtak promenljivo uz sunčane intervale i maksimalnu dnevnu temperaturu oko 8 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Vesti. Ostanite uz program Televizije Forum. Prijatno!